Memorijalni turnir u malom fudbalu u selu Korbevac otvoren je sinoć pred meštanima i ljubiteljima nogometa. Ovo je sedmi turnir koji se organizuje u tom selu, ali treći memorijalni pod nazivom Ivan Zdravković Baćko. Gradski većnik za sport i omladinu je istakao da su važna ova sportska nadmetanja i da će narednih dana biti više publike. Drago mi je da kažem da su i ovde što se tiče organizacije sve u redu, da su organizatori pripremili sve ono da nemaju neke ozbiljnije probleme. Možda je na neki način publike večeraš nešto manje. Kažu da je to praksa kod njih, jer se iz dana u dan kako traje turnir, tako i broj gledalca, odnosno navijača povećava. Sinoć je počeo 12. turnir u malom fudbalu i u Ćukovcu, što je četvrti put u tom selu. Turnir su otvorili predsjednik Sportskog saveza grada Vranja Bratislav Antić u prisustvu predsjednika saveta mesne zajednice Ćukovac Miodraga Đorđevića. Prema rečima Antića, za gradski seoske turnire grad Vranje izdvojio oko 3 miliona dinara. S obzirom da smo sagledali situaciju kakva jeste na samom terenu dok smo pratili sve ove manifestacije u fudbalu, dogovor je da u toku naredne godine sednemo, porazgovaramo sa većnikom, takođe i sa gradonačelnikom i da vidimo šta može grad da učini, da se tereni saniraju, da se možda neki novi napravi. Takođe, sada smo, Sportski savez u toku kupuje koševe, trenutno koševe i table za mnoge terene na području sela i nadam se da ćemo uspeti u tome. Igor Mladenović iz Sportskog saveza očekuje fair play takmičenje i kaže da je celokupna organizacija na najvišem nivou. Očekujem da će biti stvarno dobro takmičenje, prijavljeno je koliko ja znam 11. ekipa, bit će i dobar nagradni fond, tako da se po mojoj proceni selska mesna zajednica Ćukovac dobro organizovala. Ovo je posljednji turnir koji organizuje Sportski savez grada Vranja za ovu godinu.